Hvala predsjedavajući. Nije sada u sali, ali to nije razlog da se ne odgovori. Gospodin Stanić. Gospodin Stanić je pokušao vješto da izmanipuliše. Prije svega, mislim da se njegova manipulacija odnosila na građane Republike Srpske. Jer ovdje ne vjerujem da može izmanipulisati narodne poslanike. A to je sljedeća činjenica. Sve što je govorio gospodin Stanić vezano za i vitalni interes i ono što je danas tačka dnevnog reda vezano za obrazovanje je upravo suprotno od onoga što je on pokušao da to pripiše vladi, ministarstvu, institucijama. Vlada Republike Srpske još u februaru 20. godine po ovom projektu dala negativan stav koji je putem resornog ministarstva implementirana negdje u oktobru prošle godine. Da mi ne želimo da učestvujemo ni u jednom međunarodnom projektu, a da ne budemo vidljivi kao Republika Srpska. Šta je tu loše? Šta smo to pogriješili? A onda Miladin Stanić ustane i kaže da mi prikrivamo, da mi koristimo ove projekte da manipulišemo, da sakrijemo, da loš rad u obrazovnim institucijama sakrijemo. Apsolutno nije tačno. Mi upravo želimo suprotno da budemo vidljivi. Zato što se ne bojimo da će naša djeca biti najgora. Hoćemo da budemo vidljivi i da znamo koliko u kojoj sferi naša djeca znaju. Vjerujem u naš obrazovni sistem, vjerujem u našu djecu. I zato s ponosom tražimo, gospoda, ako želite projekat, dajte nam rezultate za Republiku Srpsku. Ako to nije predmet pažnje ove Narodne skupštine i ako to nije predmet pažnje vitalnog interesa, treba ustati pa reći. A sad ću vam ja nešto reći kao predsjednik vlade. A ne bi trebao reći kao predsjednik vlade, a hoću. I ako ne bude danas podrške ovom vitalnom interesu i ovo prođe, naša naredba će biti da ne učestvujemo u ovom projektu. Nećemo učestvovati na ovakav način u ovom projektu. Eto vam projekat. Eto vam implementirajte, eto vam testirajte, eto vam igrajte se u Bosni i Hercegovini. Ali ako ste dobro namjerni u ovoj zemlji, kako se predstavljate, svi ti koji hoće nešto da pomognu, evo im prilike da pomognu. Zašto je problem da se vidi kakvo je obrazovanje u federaciji, kakvo je obrazovanje u Republici Srpskoj, a znate da je u federaciji obrazovanje na nivou kantona, uopšte nije na nivou federacije. To je njima problem, zato što moraju da se bave sa 10 kantona. To nas ne zanima. Nas zanima Republika Srpska. I druga stvar, gospodin Stanić ustane pa kaže premijer je naivno očekivao, premijer je naivno i tako dalje. Šta ima premijer da naivno ili optimistično ili bilo kako nešto očekuje? Ono što je premijer imao namjeru da uradi, uradila je vlada Republike Srpske, predložila Narodnoj skupštini, Narodna skupština prihvatila i dalje to nema veze apsolutno više ni sa vladom ni sa premijerom. To treba sad
da se rješava na drugom nivou vlasti. I ja danas očekujem da se neko tim pitanjem bavi u skladu sa svojim nadležnostima. Vlada Republike Srpske, Narodna skupština Republike Srpske uradila ono što je trebala da uradi. Ja vas molim, kao narodne poslanike, možemo da mislimo drugačije, možemo i da kažemo naše mišljenje, i ako je različito, ja to podržavam i uvažavam, ali ne možemo da koristimo neistine i ne moramo da koristimo obmane kako bi našim građanima poslali na neke informacije koje apsolutno nisu tačne. Ovdje isključivo tražimo vidljivost Republike Srpske, ne strahujući za rezultat. A izgleda neko drugi strahuje za rezultat, pa onda to hoće da nama ubaci usta i da nama to pripiše kao to radi vlada, to radi institucije. Ne, mi upravo radimo suprotno. Nećemo preći preko zaključaka vlade, ne možemo, ne smijemo, ne želimo i zato i donosimo zaključke. Zato i donosimo mjere. Donijeli smo, obavijestili sve te da u ovom projektu želimo učestvovati isključivo ako je Republika Srpska vidljiva, ukoliko nije, ne učestvujemo u projektu i tu je tačka.